Pitali smo veštačku inteligenciju da sastavi najbolji tim Partizana svih vremena. Milutin Šoškić, legenda Partizana, reprezentativac, bio je najbolji golman. Fahrudin Jusup i višestruki šampion sa Partizanom bio je ključna figura na desnom beku. Velivor Vasović igrao je ključnu ulogu u odbrani u Partizana tokom legendarnog puta ka finalu Kupa šampiona. Moca Vukotić, još jedan od najvećih igrača kluba, naprosto simbol Partizana. Miloš Milutinović, plavač, igra sjajan veznjak sa odličnim tehničkim karakteristikama. Neostvareni san Santiago Bernabeua, predsjednika Reala. Vladica Kovačević, pakleni igrač, ključni deo Partizanovih beba. Sale Ilić, kapiten i dugogodišnji lider kluba, bio je i ostao simbol vernosti Partizanu. Marko Valov, Partizanovo dete od glave do pete, najviše golova u derbi utakmicama. Oficir JNA Milan Galić imao izvanrednu golgetersku karijeru i bio ključni napadač. Dragan Mance, idol grobara, bio je pakleni lider. Stjepan Bobek, osnivač Partizanove škole fudbala i najbolji dribler svih vremena, ostavio je Partizanu najlepše nasljeđe na sve crno-bele boje. Ostavi komentar, koji trener bi imao tu harizmu da vodi ovaj moćan tim.